U partnerstvu sa opštinom Montana, Centar za socijalni rad u Pirotu realizovao je 3 projekta, a u planu su još 2 zajednička projekta kojima će konkurisati na aktuelni poziv Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Prvi projekat usmeren je na zaštitu mladih i pružanje podrške porodicama, a drugi se odnosi na zaštitu dece. Tema koja će također imati za cilj obuku mladih, pružanje prvih znanja mladima koja se tiču njihovog života, ali nešto kaže malo drugačije od ovih projekata koje su rađeni do sada. Također planiramo jedan projekat koji će se ticati zaštite dece. Želimo jednostavno da deca odrastaju u mirnijoj sredini, da imaju dobra saznanja pre svega i o internetu i društvenim mrežama i koje su koristi, benefiti i pozitivne stvari koje oni tu mogu da iskoriste i kako svoje slobodno vreme, uopšte vreme koje imaju, da koriste na najbolji mogući način. Centar za socijalni rad u Pirotu ima 7290 korisnika, a od toga najviše je korisnika novčane socijalne pomoći. U odnosu na decembar prošle godine, 2017. ovaj broj je povećan za 200 korisnika u odnosu na 2015. kada smo imali i više stručnog kadra, imali smo 5000 korisnika, za 5 godina znači povećao se broj za skoro 2500 korisnika. To jeste alarmantna brojka, to je nešto što treba pomalo da nas zabrine, jer 7000 ljudi živi ispod granice siromaštva. Pod starateljskom zaštitom trenutno je 34 dece, a oko 40 dece je na hraniteljstvu.